Potpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džuđo uputio je dopis ministru prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladenu Šarčeviću u skladu sa zaključcima sa sastanka održanom u kabinetu ministra sa koordinacijom nacionalnih savjeta nacionalnih manjina od 23. marta, a u vezi sa mapiranjem trenutnog stanja obrazovanja na jezicima nacionalnih manjina. U dopisu se navodi: molimo vas da u skladu sa vašim zakonskim ovlašćenjima učinite sve na iznalaženju adekvatnih rješenja i otklonite sve prepreke u sprovođenju celokupne nastave na bosanskom jeziku u Republici Srbiji, uključujući i instrukciju školskim upravama i direktorima osnovnih i srednjih škola o validnosti sertifikata o poznavanju bosanskog jezika izdatih do 1. septembra 2014. godine od strane stručne komisije BNVA u skladu sa zakonom. U prilogu je informacija o nedostajućim segmentima za celokupno obrazovanje na bosanskom jeziku u Republici Srbiji.